OPG Brankica Borović, Šibensko-kninska županija. Na 2 hektara uzgajaju smilje, koje u laboratoriju na svome imanju prerađuju prirodnu kozmetiku za njegu kože, sapune, balzame, tonike, serume, kreme. Imaju kozmetiku za njegu lica, tijela, za sunčanje, kupke, ulja te sapun i melem za mušku bradu. Na malo više od hektara posadili su 356 badema, a na gospodarstvo i 9 magaraca.